član Gradskog veća za saobraćaj i puteve Aleksandar Kravić i član Gradskog veća za komunalne poslove Vladimir Stojković prisustvovali su smotri mehanizacije i oceni pripremljenosti javno-komunalnih preduzeća za obavljanje poslova iz programa rada zimske službe. Ovom prilikom konstatovano je da je sve spremno za predstojeću zimsku sezonu. Imamo nove mašine kao i svake godine. Unazad par godina sam govorio da smo svake godine kupovali sve nove i nove mašine. Evo iza nas je jedan sjajan kamion vrhunski sa opremom pratećom izuzetnom, tako da možemo da očekujemo zimu i velike snegove, izborit ćemo se sa njima kao što smo i prošle godine, a želimo da bude što manje snega, naravno, da bismo imali manje problema. Ovom prilikom Kravić i Stojković su obišli punktove zimske službe javnokomunalnog preduzeća Put, gradsko zelenilo, parking servis i čistoće. Direktor javnokomunalnog preduzeća Put, Gojko Etinski, ističe da je to preduzeće potpuno spremno za predstojeću zimsku sezonu, te da na raspolaganju ima 40 vozila i građevinskih mašina koje će čistiti grad. On je podsjetio vozače da od danas važi saobraćaj po zimskim uslovima. Smo postali juče svu saobraćaju signalizaciju adekvatno tehničkim rješenjima koje smo dobili od gradskih uprava grada Novog Sada ili od Puteva Srbije. Dakle, vozači moraju da obrate pažnju. Najviše da se obrati pažnja kad budu jutarnje temperature, jer će biti na mostovima velike probleme, zato imamo tečne rastvore koje ćemo posipati na mostovima. Bilo da je minus ili da je plus temperatura, mi ćemo ipak baciti negde oko 6 sati ujutru, možda i 5, zavisi od trenutnog stanja, da ćemo morati da posipamo tečnim rastvorima te kritične deonice koje su uvek, a znamo koje su, godinama se to radi, znamo koje su to kritične deonice. Od večera se zvanično počinju dežurstva zimske službe, koja će do 1. decembra biti samo u noćnim smenama, a nakon toga u punom stepenu. Završetak rada zimskih službi je 1. april iduće godine.